Da li želite da postanete ugledni i cijenjeni vojni lekari uvek na usluzi građanima Srbije? Da li je vaš san da pomažete ljudima i brinete o njihovom zdravlju? Dobrodošli na Medicinski fakultet Vojno-medicinske akademije. Moje ime je Miloš Danilović i pozivam vas da upoznate naš fakultet. Ako biste postali student Medicinskog fakulteta Vojno-medicinske akademije, neophodno je da se na vrijeme prijavite na konkurs. Konkurs je otvoren svake godine od polovine februara do kraja marta. Sve o detaljima konkursa možete pronaći na sajtu Ministarstva odbrane, sajtu Medicinskog fakulteta Vojno-medicinske akademije, kao i u regionalnim centrima Ministarstva odbrane. Za upis je potreban što bolji uspeh iz srednje škole, kao i položen prijemni ispit iz biologije i hemije. Pored toga, u procesu selekcije proći ćete kroz određene zdravstvene preglede, proveru fizičkih sposobnosti, kao i bezbednost provere. Vojni lekari sa ponosom nose dve uniforme. Uniformu oficira Vojske Srbije i lekarski beli mantil. Tokom školovanja, kao kadeti Medicinskog fakulteta Vojno-medicinske akademije, imat ćete priliku da steknete vrhunsko obrazovanje i naravno da sva svoja znanja primenite u praksi. Tu su i prijateljstva, brojne smotre znanja i takmičenja u zemlji i inostranstvu, kao i odlični uslovi za život i rad. Vojni lekari su posebni po tome što pored Hipokratove zakletve polažu i zakletvu svojoj otadžbini, našoj zemlji, Srbiji. Želimo vam puno sreće u pripremi i polaganju prijemnog ispita. Vidimo se na Medicinskom fakultetu Vojno-medicinske akademije. Dobrodošli! Mi smo Vojska Srbije!